Udruženje penzionera opštine Vrnjačka Banja imalo je burnu, a ujedno i radnu 2018. godinu. Početkom proleća na vanrednoj konstitutivnoj sednici Skupštine udruženja penzionera opštine Vrnjačka Banja za predsednika je ponovo izabran dr. Svetolik Milekić, a za potpredsednika Milomir Perović. Na sednici su izabrani i članovi nadzornog i izvršnog odbora i komisije za statutarna i organizaciona pitanja. Vrnjačko udruženje penzionera ima 2820 članova i jedno je od najaktivnijih u ovom delu Srbije. Na teritoriji opštine Vrnjačka Banja živi oko 6000 penzionera, ali je taj broj, kažu, udruženju varira. Pored radionica, sekcija i klubova u kojima se druže, vrnjački penzioneri svojim članovima pružaju različite vrste pomoći, od nabavke lekova, drva do podele paketa najugroženijima. Udruženje penzionera funkcioniše zahvaljujući članarini koja se kreće od 0,5 do 2% penzije mesečno, a odbija se preko penzionog čeka. Za svoje članove, ali i sve zainteresovane Vrnčane, svake godine organizuju proslavu povodom Nove godine. Dobra zabava ni ovog puta nije izostala. Predposlednjeg dana stare godine u restoranu Lida organizovali su druženje uz bogatu lutriju koju su finansirali donatori i prijatelji udruženja, ali i samo udruženje penzionera. Iako u trećoj dobi da se provode i zabavljaju, izgleda znaju mnogo bolje od svojih unuka. Kolo je obavezno, a neretko se hvataju i mikrofona, jer među njima su lekari, profesori, električari, domaćice, ali i pevačice. Iako je te večeri proseg godina bio gotovo 70, pesma, igra i dobro druženje nisu izostali, a to i jeste cilj udruženja, da se članovi druže, da kreativno koriste slobodno vreme i da imaju kvalitetno ispunjeno treće doba.